Na delu autoputa koji je u nadležnosti Jagodinske saobraćajne policije na deonici od oko 100 km, tokom jula ove godine evidentirano je 19 saobraćajnih nezgoda u kojima su 3 osobe izgubile život, teže je povređena jedna, a 12 lakše. U istom mesecu prethodne godine dogodilo se 30 saobraćajnih nezgoda u kojima je poginula jedna osoba, 6 je teže povređeno, a 29 lakše. Na autoputu najčešći uzrok saobraćajnih nezgoda jeste nedozvoljena i neprilagođena brzina i psihofizičko stanje vozača, odnosno umor vozača. Na ovoj deonici puta radi se kontrola brzine kretanja vozila, kako presretačima, tako i prosečna brzina. Prošle godine je bilo otkriveno u julu mesecu 112 prekršaja i sankcionisano, a ove godine je 133 prekršaja otkriveno i sankcionisano što se tiče nedozvoljene brzine kretanja na autoputu. Tokom leta je pojačana frekvencija saobraćaja na autoputu, tako da se vozačima savetuje oprez. Mi bi apelovali na sve vozače da na put kreću odmorni, da prilagode brzinu kretanja svojih vozila stanju i uslovima puta, da prave češće pauze i da poštuju sve propise iz oblasti bezbednosti saobraćaja kako ne bi ugrozili svoj život i život ostalih učesnika u saobraćaju. Do kraja letnje turističke sezone saobraćajna policija će na svim putevima sankcionisati nepropisno korišćenje telefona, kontrolisaće vezivanje sigurnosnih pojaseva kako na prednjim, tako i na zadnjim sedištima i sankcionisaće vožnju dece na nepropisan način.